19-godišnji napadač željezničar Armin Hodžić priključio se pripremama aktuelnih prvaka pred nastavak prvenstva. Hodžić je kompletne pripreme obavio sa slavnim Liverpoolom, čiji je član od maja 2011. godine. U nastavku pogledajte priču o ovom talentiranom igraču. Hodžić je pažnju Liverpoola privukao još kao kadet i junior u dresu željezničara kada je redovno bio najbolji strelac omladinskih liga u Bosni i Hercegovini. Liverpool ga je u željezničar vratio kao posuđenog igrača, ali je Armin ostao tajanstven kada je nastavak saradnje sa ovim engleskim timom u pitanju. Status je da ću ovdje trenutno biti, ali posudbi, a da dalje ćemo vidjeti. Da li je otvorena ta priča? Pa ne bi sada ništa tu konkretno govorio, najvažnije da sam tu i da sam spreman za ligu. Hodžić je 50 dana bio na pripremama sa igračima Liverpoola, ali se odmah prilagodio u uslovima na Grbavici. Kaže da se veoma brzo prilagodi lošim terenima. Pa navikao sam, ali išao sam gore stalno, mislim. Jednostavno sam se navikao tu, tako da mi ne predstavlja neki veći problem. Aktuelni prvak trenutno zauzima prvo mjesto pred nastavak Premier lige. Plavi imaju dva boda prednosti nad ljutim rivalima sa Koševa, a napadač željezničara je ubjeđen u odbranu naslova. Svako se pojačio, od Sarajeva se pojačio, Olimpik se pojačio, a ne trebamo se mi time opterećavati jer mi smo željeli, najveći smo klub u Bosni i Hercegovini, nemamo nešto. Neko veliko mišljenje su imali, tu smo, igramo i borćemo za titul. Armin Hodžić je prvi dio prvenstva završio sa 8 postignutih pogodaka u dresu željezničara, a šef stručnog štaba Hajrudin Đurbuzović Hodžića vidi kao prvog napadača tima i u nastavku prvenstva.